Valjda Tedaka, predsjednica Kosovske centralne izborne komisije, sazvala je CIK na interne konsultacije sutra u 10 časova kod nje u kabinetu. Većina predstavnika manjinskih stranaka neće učestvovati u glasanju, kao ni da Srpska lista neće prisustvovati glasanju jer se drži po strani u međualbanskom nadmudrivanju. Ovakav scenario, prema saznanjima Kosovo Online, nije najsrećnije rešenje za Demokratsku partiju Kosova Kadrija Veselija i Hašima Tačija, koja je na sve načine pokušavala da prolongira raspisivanje izbora, uprkos javno izraženoj želji za raspuštanjem parlamenta. Poslanici DPK će tako sutra biti u skupštinskim klupama i glasaće za raspuštanje, jer nisu uspeli da naprave neku drugu većinu za formiranje nove vlade bez izbora. O tome je Kosovo Online već pisao, kao i da će izbori najverovatnije biti raspisani za 29. septembar. Prema informacijama datog portala, oni eventualno mogu biti prolongirani za 6. oktobar, ali su neizbežni u trenutnoj konstelaciji snaga na kosovskoj političkoj sceni. Kosovo Online saznaje da je Valjdate Daka, predsjednica Kosovske centralne izborne komisije, sazvala CIK na interne konsultacije sutra u 10 časova kod nje u kabinetu. Poznavaoci političkih prilika kažu da je to uobičajena praksa pre raspisivanja izbora.